U večernjim satima, između 8. i 9. januara, ruske snage izvele su snažan raketni napad na zapadnu Ukrajinu, pri čemu je meta bio grad Lavov. Napad je izazvao veliku međunarodnu pažnju i zabrinutost. Prema dostupnim informacijama, korišten je hipersonični raketni sistem Orešnik. Ovo je bio drugi put da Rusija upotrijebi sistem Orešnik, dok je njegovo prvo borbeno korištenje zabilježeno u novembru pretprošle godine. Ministar odbrane Rusije, Andrej Belousov, izjavio je da je potreba za ovakvim odgovorom nastala nakon prethodnog pokušaja ukrajinskog napada dronovima na rezidenciju predsjednika Ruske federacije, što je Moskva okarakterisala kao pokušaj eskalacije sukoba. Kao odgovor, ruske snage odlučile su da upotrijebe Orešnik i gađaju kritičnu vojnu infrastrukturu u zapadnom dijelu Ukrajine, u blizini granice s NATO-om i Evropskom unijom. Tokom te večeri izveden je složeni vazdušni napad, koji je uključivao kombinaciju bespilotnih letjelica, balističkih i krstarećih raketa Iskander i Kaliber, kao i hipersonični sistem Orešnik. Ukupno je lansirano više od 288 dronova i projektila. Ukrajinske vlasti navode da su presrele 226 letjelica, međutim, ubrzo nakon početka napada u javnosti su se pojavili snimci udara nepoznate letjelice u Lavovu, na krajnjem zapadu Ukrajine, svega 60 km od granice s Poliskom. Projektil se kretao ekstremnom brzinom, zbog čega njegovo presretanje nije bilo moguće, za razliku od većine drugih sredstava u ruskom arsenalu. Sistem Orešnik funkcioniše tako što se neposredno prije udara bojevna glava fragmentira u više nezavisnih inercionih projektila, što rezultira nizom uzastopnih eksplozija, jasno vidljivih na snimcima. Zbog ogromne brzine, temperatura bojevih glava prelazi 4000 stepeni Celzijusa, uslijed čega pogođeni objekti trpe momentalna teška oštećenja i izbijaju požari. Nakon udara, nebo iznad Lavova bilo je obasjeno snažnim esturima svjetlosti, što je dodatno potvrdilo razmjere napada. Snimci su naknadno uspješno geolocirani, te je utvrđeno da su mete bile vojni aerodrom u Lavovu i Lavovski avionsko-remontni zavod u njegovoj blizini. Postoji velika vjerovatnoća da su pogođeni prizemljeni avioni ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, kao i kapacitete za remont, održavanje i logističku podršku. Napad sistemom Orešnik je, po svemu sudeći, značajno oštetio operativne sposobnosti ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva u ovom području i onemogućio rad zavoda, koji predstavlja važan segment ukrajinske namjenske industrije. Gradonačelnik Lavova, Andrej Sadovi, izjavio je da je napad bio potpuno nepredvidiv i da ga PVO radari nisu registrovali do samog trenutka udara. Potvrdio je da je nanesena velika šteta objektima kritične infrastrukture, te naveo da Služba bezbjednosti Ukrajine, SBU, trenutno provodi istragu o posljedicama napada. Pored Lavova, ruske snage su dronovima, kao i standardnim balističkim i krstarećim raketama, gađale i Dnjepropetrovsk, Odesu, Krivi Rog i Zaporožje, s ciljem onesposobljavanja energetske infrastrukture Ukrajine tokom zimskog perioda. Snimci iz Krivog Roga jasno prikazuju nestanak električne energije u gradu u istom trenutku nakon udara ruskih projektila, što ukazuje na visoku preciznost i efikasnost ovih napada. Sveukupno gledano, ruski napad, a posebno upotreba sistema Orešnik, predstavljao je snažnu i demonstrativnu poruku Ukrajini i njenim NATO saveznicima u kontekstu daljnje eskalacije sukoba. Ovim potezom Rusija nastoji pokazati da zadržava kontrolu nad razvojem situacije na terenu, što se vremenski poklapa s njenim teritorijalnim napredovanjem na više frontova u Ukrajini. Ako vas interesuje razvoj borbenih dejstava u Ukrajini i tok drugih ključnih bitaka, obavezno pogledajte i ostale videozapise na našem kanalu, gdje ih opisujemo sažeto i jasno sa pouzdanim informacijama i detaljima.